vikenda završio se šesti memorijalni turnir Petar Cvejić 3x3 u organizaciji Mesne zajednice Sopot. Turnir se igrao do 2008. godine, a ponovo je uspostavljen 2013. kada je dobio naziv po žitelju Mesne zajednice Sopot, Petru Cvejiću, bivšem fudbaleru fudbalskog kluba Sopot, koji je poginuo u saobraćajnoj nesreći 2012. godine. Prvo mesto je osvojila ekipa Lija, drugoplasirana ekipa Kafe Kuljanski, a treće mesto osvojila ekipa Reglaža Trapa Bata, prošlogodišnji pobednici turnira. Bilo je prijavljeno 20 ekipa, a turnir je trajao dve nedelje i jedini je bio takvog formata ove sezone u Požarevcu. Učestvovao je veliki broj kvalitetnih igrača iz same mesne zajednice, ali i iz grada, kao i iz Biskuplja, Kurjača, Velikog Gradišta, Ćelikovca. Najbolji strelac turnira bio je član pobedničke ekipe Vlada Simić, a najbolji igrač turnira Slađan Krstić iz ekipe RT Bata. Nagradni fond za prvo, drugo i treće plasiranu ekipu iznosio je 20, 10, odnosno 5.000 dinara.